Područna privredna komora Bijeljine smatra da nije prihvatljivo da domaći prerađivači iz oblasti drvne industrije na području regije, koji imaju visok stepen finalizacije proizvoda u obliku montažnih kuća ili namještaja, uvoze drvo iz Austrije i iz drugih zemalja, dok se istovremeno iz Srpske izvozi oblovina. Da bi se to spriječilo, ali priče o krađama u šumama Srpske, rješenje se vidi u poštovanju standarda. Da se koriste FSC standardi koji su bitni da se drvo prati od šume faktički do finalnog proizvoda, odnosno do kupca. To je izuzetno značajno da bi se spriječila krađa drvnih sortimenata, da bi se vodilo računa da tenčko drvo ne ide za cijepanje, da se koristi za ogrev i tako dalje. Područna privredna komora Bijeljine predlaže da se mjesečno i tromjesečno održavaju sastanci prerađivača i komore sa šumama Srpske, kako bi se provjerilo da li se poštuju sklopljeni ugovori i gdje su problemi. Tako bi se spriječio ogroman gubitak i u novcu, ali i uvozno-izvoznom saldu Srpske. Privredna komora se zalaže i da se proizvođačima smanje obaveze i olakša poslovanje. Naše zemlje gdje najčešće smo se pojavljivali su bili Njemačka, Austrija, Švajcarska, Norveška, Švedska, ali sada imamo i interesovanja po pitanju Španije, dalje su to Slovenija i Hrvatska, recimo zemlje koje nisu nama bile prethodno interesantne, međutim toliki je broj upita da smo morali i tu da nađemo svoje saradnike i partnere da se na tom tržištu pojavimo. Ono što je dodatno interesantno jeste da imamo posjetu najavljenu također iz Kine, jednih kooperanata koji su već investirali u kupovinu aerodroma u Sloveniji, dakle nas su prepoznali kao firmu sa kojom žele da razgovaraju i mi se također tu nadamo da će doći do nekih novih ugovora. Sva ova preduzeća su veliki izvoznici, i Petroprojekt, i Boksit Milić, i Steko Centar, Mega Drvo, sva ova preduzeća su uglavnom izvoze na strano tržište i problemi s kojima se ona susreću, mi smo htjeli danas i ovdje da saslušamo, to je prije svega opterećenje koje imaju kao i ostala privreda preko 60%. Mi nastojimo da to svedemo na nivo iz 2008. godine kada je bilo 50% opterećenje na lična primanja. Područna privredna komora prilikom obilaska svojih članova i dalje najčešće dobija pritužbe na brojne namete u obliku taksi ili doprinosa koji su često nevidljivi za državu, ali odnose mnogo novca i sprječavaju snaženje i proširenje proizvodnje, a snaže skup državni aparat. Trenutno se, kako je rečeno, Arena televiziji pravi registar svih nameta, ali se zajedno sa privrednicima pokušavaju sagledati mogućnosti kako sistemski postaći ulaganje u proširenje proizvodnje i posebno nabavku novih tehnologija i modernih mašina, čime bi se nadoknadio nedostatak radne snage i povećao privredni rast u Srpskoj.